Poštovani gledalci, dobroveče. Gledajte Infoblog Ueko televizije. Ja sam Srđan Olman, a ovo su vesti dana. Obilaznica oko Subotice Y-krak više nije projekat od lokalnog nego od državnog značaja, istakao ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić. U Zoološkom vrtu otvoren objekat za žirafe po svetskim standardima. Objekat je poseban i po tome što ima vidikovac visine 8 metara za posetioce. U nedelju se nastavlja akcija saobraćajne policije i ispravno vozilo bezbedno vozilo. Saobraćajna policija će pojačano vršiti kontrolu tehničke ispravnosti vozila. Zbog epidemije gripa AH1N1, decembarskoj grupi regruta javljanje u kasarne je odloženo do 26. januara sledeće godine. Obilaznica oko Subotice Y-krak više nije projekat lokalnog nego državnog značaja. Složili su se u ovoj oceni danas u Subotici ministar za zaštitu životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić i gradonačelnik Subotice Saša Vučinić. Ministar Dulić je obećao prve konkretne građevinske radove do kraja sledeće godine. Po njegovim rečima, završetak 22,5 km obilaznice kao dela koridora 10 koštaće 120 miliona evra, a novac je obezbeđen. Ministar Oliver Dulić je danas podsjetio da su na početku mandata ove vlade i lokalne samouprave definisani prioriteti koji moraju biti završeni do kraja njihovog mandata. Jedan od njih je i Y-krak, koji je, zahvaljujući velikim naporima Subotičana, uključen u projekat izgradnje koridora 10. Završetak ove deonice koridora koštaće 120 miliona evra i bit će završen sredinom 2012. godine. Obećanje koje dajemo danas i obećanje iza koga stajemo i ocena uspeha rada i vlade i lokalne samouprave će biti pitanje završetka Y-kraka. Do sredine 2012. godine Y-krak mora da bude završen i saobraćaj mora da bude pušten u promet, ukoliko naravno ova vlada opstane i ukoliko se održi politička stabilnost koja u ovom trenutku postoji, ali to nešto čemu ćemo mi biti posvećeni i na čemu ćemo biti veoma fokusirani. Novac za izgradnju Y-kraka je obezbeđen. U toku je izrada generalnog plana koji bi trebalo da bude završen do kraja sledeće godine. Pre 12 dana je potpisano i nekoliko ugovora o razmeni zemljišta, čime je država postala vlasnik više od polovine zemljišta na potezu kojim će prolaziti obilaznica. Za očekivati je da će prvi konkretni radovi na izgradnji početi krajem sledeće godine. Izgradnjom obilaznice otvaraju se i novi ekonomski potencijali za grad Suboticu. Y-krak otvara i mnoge druge perspektive za privatna lica, za ljudi koji imaju zemljište duž ovih parcela, duž trase, duž petlji, gde će biti naravno ne samo ovaj jedan manji deo grada koji se dodiruje sa putem E75 u mogućnosti da razmatra svoj privredni razvoj, već se ta perspektiva otvara i pred stanovnicima Male Bosne, Đurđina, Žednika, Oba, Bikova, Čantavira. Obilaznica oko Subotice Y-krak dužine 22,5 km je višedecenijski projekat koji bi trebalo da izmesti iz grada teretni saobraćaj koji gravitira ka graničnom prelazu Kelebija. Pored ekonomskih perspektiva koje se njegovom izgradnjom otvaraju, time će u mnogome biti i olakšan život svih koji žive na potezu od zgrade vatrogasaca do graničnog prelaza Kelebija. A Oliver Dulić posjetio je i Zoološki vrt na Paliću gde je svečano otvoren novi objekat za žirafu koji je osim lokalne samouprave finansiralo i Ministarstvo životne sredine i prostornog planiranja. Ovakav objekat prvi u Evropi po ideji i funkcionalnosti, a za njegovu izgradnju bilo je potrebno oko 2 miliona dinara. Osim novog objekta sagrađene su stepenice i vidikovac sa kojeg se pruža pogled na žirafe. Vidikovac je od danas otvoren za sve posetioce. Direktor Zološkog vrta Mirko Šinković rekao je da je žirafa oduvek bila maskota Zološkog vrta, ali da ona do sada nije imala odgovarajuće uslove za život. Izgradnjom novog objekta, koji je po svetskim standardima, stvoreni su neometani uslovi za život žirafa. Objekat je unikatan iz razloga što su sagrađene iz spoljne stepenice koje vode do balkona. Ovo je prvi objekat ne po veličini, ne po skupoći, nego po funkcionalnosti i po ideji da se može otići na krov. Ovo nije najviši objekat zoološkog vrta, ali je objekat gde se sa najveće visine može to posmatrati. Mislim da je to neplanirani, ali najbolji poklon zoološkom vrtu za njegovu 60-godišnjicu.
Oliver Dulić naglasio je da je Zoološki vrt institucija od nepredviđenog kulturnog i promotivnog značaja kako za Suboticu, tako i za Srbiju. Zoološki vrt na Paliću jedan je od najorganizovanijih u ovom delu Evrope i svaki naredni projekat koji bude upućen Ministarstvu životne sredine od strane Zoološkog vrta biće podržan. Ne može samo grad da bude odgovoran na njega i mi ne možemo da prepustimo ovakav Zoološki vrt da se finansira samo iz sopstvenih sredstava. Ministarstvo će i u ovoj i u narednim godinama apsolutno pomagati svaku dobru inicijativu i svaku dobru ideju, jer smatramo da je malo ovako atraktivnih sadržaja generalno u Srbiji gde možemo da privučemo i strane i domaće turiste koji imaju isti nivo kvaliteta kao što imaju bilo kom zoološkom vrtu u Evropi. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić istakao je da je veoma zadovoljan što je objekat svečano otvoren, kao i da je zahvalan Ministarstvu životne sredine, jer u ključnim momentima kad u budžetu grada nije bilo dovoljno para za nastavak radova, ovo ministarstvo finansijski je pomoglo. Ono što je također važno da je Zoološki vrt od svog prvog momenta zapravo jedna edukativna tačka u kojoj su mladi i najmlađi Subotičani generacijama sticali svest o tome šta je to ekologija, na koji način čuvati životnu sredinu, na koji način kako voleti životinje. Izgradnja objekta koštala je oko 2 miliona dinara, a prema rečima ministra Dulića, veoma je važno da i ostali gradovi u Srbiji uđu u ovakvu vrstu investicija. A ministar Dulić posjetio je i vestibil gradske kuće gde je otvorena izložba ekoloških platnenih kesa, a koju je organizovao gerontološki centar. Ovu akciju također je podržalo Ministarstvo životne sredine kao i lokalna samouprava koji su otkupili svih 1100 platnenih kesa, a na svakoj platnenoj kesi bila je unikatna slika koju su izvezli članovi gerontološkog centra. Sutra će biti puštene u saobraćaj dve deonice autoputa Horgoš-Beograd u dužini od 20 km. Kao što je na otvaranju radova 7. jula bilo i obećano, radovi će biti završeni do 29. novembra, dakle do sutra. Ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić je danas u Subotici rekao da će deonice autoputa na potezu od 28. do 38. i od 98. do 108. km biti puštene u saobraćaj bez velike pompe. Dulić ističe da ove deonice autoputa predstavljaju deonice koje su po prvi put građene sa građevinskom dozvolom, da će u toku sutrašnjeg dana biti izdata i upotrebna dozvola, da su urađene po maksimalno niskim cenama uz maksimalan potvrđen kvalitet i da su izvođači plaćeni na vreme. Dulić je najavio i tender za izgradnju novih 20 km autoputa gde se radovi očekuju na proleće, a plan je da se do kraja 2011. godine najzad završi kompletan autoput od Horgoša do Beograda. Mislim da ovih prvih 20 km je jedan sjajan probijač i sjajan onako razbijač leda u nečemu što je do sada bila pre svega predrasuda da mi nismo u stanju da poslove završimo i što je bila neprestana strepnja ili neka loša slutnja da i kada započnemo poslove neće biti završen. Dakle, ljudi, završili smo 20 km. Ja čestitam svima. To je velika stvar. To je ogromna stvar za sve nas, ne samo nas koji živimo ovde na severu i koji svakodnevno tim poslom, za poslom idemo na jug, nego pre svega za državu Srbije, jer najzad počinje da autoputevima, kvalitetnim autoputevima spaja svoje granice. Dakle, super, veoma smo srećni zbog toga, ali kažem, nema tu velike pompe, idemo dalje i guramo. Do sredine 2012. godine koridor 10 mora da bude završen od pravca Horgoša do granice sa Bugarskom i to je jedan od nacionalnih prioriteta. U nedelju se nastavlja akcija saobraćajne policije Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Saobraćajna policija će pojačano vršiti kontrolu tehničke ispravnosti vozila uz dosledno sankcionisanje prekršaja i isključivanje iz saobraćaja tehnički neispravnih vozila. Pored uobičajene provere tehničke ispravnosti vozila na linijama tehničkog pregleda koje učestvuju u ovoj akciji, vršit će se i kontrola zaptivenosti instalacija kod vozila koja su opremljena opremom za tečni naftni gas. Akcija će da traje do 10. decembra i saobraćajna policija je sprovodi sa ciljem da se na vreme uoče i najmanje tehničke neispravnosti i vozači upozore i obaveste da mogu besplatno da izvrše kontrolu tehničke ispravnosti vozila i time povećaju bezbednost u saobraćaju. U Srbiji je pre dve godine kroz ovu akciju otkriveno 60% neispravnih vozila, dok je danas standard bolji. Kupuju se nova vozila i očekuje se otkrivanje oko 50% neispravnih vozila, kažu u Centru za motorna vozila Automoto Saveza Srbije. Pa što se tiče učesnika u saobraćaju tu na području policijske uprave Subotica, mogu reći da pozitivno utiče
te akcije koje su širokog karaktera i da ljudi se odazivaju našim uputima. Sad prevashodno isključivo na ovu akciju upućivanja tehničke preglede, oni se odazivaju tim i prate naše savete, tako da mogu reći još jednom da su veoma disciplinovani što se toga tiče. Koji je cilj akcije? Pa cilj akcije je u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda da se izvrši jedna tehnička kontrola vozila, ispravnosti vozila. Sam naziv akcije je ispravno vozilo, bezbedno vozilo, govori tome da će biti upućivani na tehničke preglede koji, moram napomenuti, će biti besplatni. Samim tim da oni uvide šta im je neispravno na vozilu, koje su im neispravnosti, a s druge strane da bezbedno učestvuju u saobraćaju. Ta akcija kreće 23. novembra i traje do 28. od 7 sati ujutru do 20 sati uveče i u akciji će biti uključeno 22 tehnička pregleda na području Policijske uprave Subotica, što opštine grada Subotica, opštine Bačka Topola i opštine Mali Iđoš. Šta sledi nakon preventivnog dela akcije ispravno vozilo, bezbedno vozilo? Pa kad prođe preventivni deo akcije, znači od 29.11. do 10.12. godine, bit će akcija na tehničku kontrolu vozila gde će se upućivati na vanredne tehničke preglede i posle toga slede adekvatne sankcije, znači kazne vozača koji su neispravni u saobraćaju, to jest vozila koja su neispravna u saobraćaju. A u vanrednom saopštenju koje nam je stiglo iz Vojnog odseka Subotica navodi se da je zbog epidemije gripa tipa AH1N1 Ministarstvo odbrane odložilo uput za služenje vojnog roka decembarskoj partiji regruta koji su trebali da se jave u jedinice Vojske Srbije dana 2.12.2009. godine. Prema odluci ministarstva, ti regruti treba da se jave u kasarne dana 26.1.2010. godine do 12 časova. Regrutima koji će vojni rok regulisati obavljanjem društveno korisnog rada u civilnoj službi, odlazak u ustanove nije odložen. A sinoć u Nepkiru odigrana predstava Odmor od povijesti hrvatskog autora, reditelja Borisa Bakala. Predstavu je izvela grupa glumaca pod nazivom Bacači sjenki, koji su delom i koautori predstave. Na sceni pozorišta Deže Kostolan i makedonski Norden teatar izvoje predstavu Begunica, reditelja Dejana Projkovskog. Bacači sjenki je umetnička i produkcijska platforma koju su 2001. godine u Zagrebu osnovali Boris Bakal i Katarina Pejović. Posvećena je interdisciplinarnoj saradnji, stvaranju i refleksiji kao i traganju za novim stvaralačkim jezicima, pre svega u polju performansa, urbane i javne umetnosti. U klasičnom smislu te riječi, Bacači sjenki su umetnička platforma. Mi volimo da koristimo taj naziv. Zašto? Zato što on govori i indicira neku zapravo dinamiku. Mi nemamo stalne članove, sem Borisa i mene zapravo niko tu ne figurira kao stalni član, dakle nemamo kompaniju, nemamo ansambl, udružujemo se po projektima, ali naravno imamo stalne saradnike. Odmor od povijesti je prvi deo trilogije Proces grad, inspirisane romanom Proces Franca Kafke i njegovim filozofskim i političkim implikacijama. Predstava je metafizički komentar Kafkinog dela Putovanje po rubu kolektivne i individualne svesti kroz predele snova i smrti kao jedinih sigurnih utočišta od istorije. Komunikacijom stvaramo neku atmosferu u kojoj će gledatelj, slušatelj, doživljavatelj imati prostor u kojem zaista može utonuti neke svoje, ajmo to reći, asocijacije, reakcije ili snove, može i zaspati. Na sceni pozorišta Deže Kostolan izvedena je predstava Begunica makedonskog reditelja Dejana Projkovskog, predstava slovi za makedonsku varijantu Romea i Julije. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode odigrali su bez golova na gostovanju u Kragujevcu protiv ekipe Metalca.
Igrači Spartaka od 42. minuta igrali su sa igračem manje, jer je zbog crvenog kartona isključen Igor Popović. U narednom kolu u Subotici gostuju fudbaleri Smedereva. Da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Sutra prepodne magla, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura iznosiće 4, a maksimalna dnevna 14 stepeni. Biometeorološke prilike će biti povoljnije. Međutim, hroničnim bolesnicima se savetuje izvesna opreznost, naročito u jutarnjim satima. Kod osetljivih osoba se mogu javiti glavobolja i nervoza. Potrebno je povećanje pažnje u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Obilaznica oko Subotice Y-krak više nije projekat od lokalnog nego od državnog značaja, istakao ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić. U Zoološkom vrtu otvoren objekat za žirafe po svetskim standardima. Objekat je poseban i po tome što ima vidikovac visine 8 metara za posetioce. U nedelju se nastavlja akcija saobraćajne policije i ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Saobraćajna policija će pojačano vršiti kontrolu tehničke ispravnosti vozila. Zbog epidemije gripa AH1N1, decembarskoj grupi regruta javljanje u kasarne odloženo do 26. januara sledeće godine. Bio ovo infoblok, ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije. Prijatno!